Počeo sam svirat sa 8,5 godina, jer tada sam se upisao u glazbenu školu. Znači, moj prvi instrument je bio klarinet i zadnji instrument. Znači, svi su me nagovarali, pa daj odi na gitaru, daj odi na saksofon, daj upiši klavir. Rekao, ne, ja želim biti profesor klarineta jednog dana. I ja sam evo sad profesor klarineta u svojoj školi, u kojoj sam bio od malih nogu, sad tamo predajem. Pa od malena su me roditelji usmjeravali u tom smjeru, u muzici, u glazbi. A saksofon sam zavolio negdje od 3. godine, već sam imao plastičan saksofon. Odrastao sam u obitelji gdje su svi svirali, već sam imao 3 starija brata koji su svirali, i mama i tata su svirali, i deda i baka, svi su svirali, tako da, nisam mogao izbjeći to. Ja volim bubnjeve svira. Od uvijek sam volio, znači, neke s rukama raditi, znači te zvukove, to me uvijek privlačilo, perkusivni soundovi. Nekako mi je od uvijek banjo bil poseban instrument, vedrog zvuka koji me privlačili, tako sam počeo svirat banjo. Evo, ja sam Štef, sviram kontrabas u Sci Fidelity Orkestra i volim cool jazz. Radim kao programer trenutno u firmi u Varaždinu. Firmware development, specifičnije, znači software za hardware. Volim za hobi programirati i proučavati operacijske sustave. Volim svirat kao hobi, a onda i sviram i profesionalno. A volim se i igrat na kompjuteru ili Nintendo. I volim eksperimentirati na najrazličitije načine. I imam u stvari toliko hobija da u stvari ne bi znali nabrojati sve koji su specifični hobiji. Kad bi se sa mojom ženom razgovarali bi brzo zaključili da živcira sve živo s čim se bavim. Ova škola, ovo sve kaj vidite, stvarno ja prije svega radim iz ljubavi. Znači, ja to volim i posebno kad vidim đake, studente koji dolaze i imaju želju naučiti bubnjeve, to je meni neke najlepše vidjeti. I volim to raditi i drago mi je da moram evo neko pomoći da postane bolji bubnjar, da iskoristi darove, talente koje mu je Bog dao. Svirali smo ska, ali od uvijek nam se svirao jazz i onda nas 4 je odlučilo da sviramo jazz jer se jazz nije uklapao baš u ska glazbu i onda smo tako odlučili napraviti Sci Fidelity Orkestra. Saj kao sajla. F kao Fidelity. D kao Delity. Sci Fidelity. Znači, sve je krenulo kada smo se ja i Štef našli, počeli smo pričati o džezu i onda je iz toga krenulo, pa daj, ajmo mi kao na ulicu, jel? A rekao, dobro, ajmo isprobati, jer nismo tad imali nigdje prostora za vježbat, nigdje na muzičkoj akademiji, jer u svim predavanjima se drži normalno nastava. I onda veli, pa imam ti ja brata koji ti svira banjo, rekao, super, ajde, i onda smo došli na ulicu i 5 pjesama koje smo vrtili uzastopno, znači jednu za drugim i tako je sve krenulo. Ljudi su relativno brzo reagirali na to kaj smo mi radili i sviđalo im se jako i često smo i dobili i pljesak i neko nam je novce nekakve bacili to. I onda smo u stvari u nekom trenutku zaključili da to ima potencijala
za ozbiljniji bend od samo ići na ulicu eksperimentirati nešto, ne? Bend je neki širi kišobran stavio jazz, međutim specifičan nekakav ta vrsta jazz glazbe koju mi sviramo se zove Dixieland. Science fiction, znači više neke znanstvena fantastika i high fidelity, znači dobar zvuk. Sad, ako zmešate science fiction i dobar zvuk, high fidelity je sci fidelity. Orkestar. Znači, svirali smo jedan event, poslovni promotivni event za kupce kosilica u Austriji. Nismo se uklapali baš u tu publiku, ne znam na koji način smo mi uopće završili na tom eventu. Nadali smo se da bomo barem dobili popust za kosilicu, nismo ni to dobili. Ili sajlu za trimu. Da. Jesti su već svo pojeli, pijača nam jednu buru kasnila, a sjeli smo pol bure. Tako da, čudno je bilo, da. I ne bi više stam svirali. Više nikad. U neko specifično vrijeme se neka emitira i moraš biti spreman 100% da kad oni vele sad, da ti budeš ono wow, ne? I da, tako da definitivno drugačije nego normalno okruženje za jedan glazbeni sastav. To su planovi, ne? Planovi su bit ili bit u tom klasičnom glazbenoj estradi u Hrvatskoj, zaplivati u tim vodama, a sad da li bude to uspjelo, to bomo vidjeli. Ne bi bilo loše dobiti Porin, ne bi bilo loše pojaviti se na Euroviziji, predstavljati Hrvatsku. Ne znam. Glazba koju slušate, ona djeluje na vas, na vaše emocije. Pogotovo, recimo, i bubnjevi, kad čujete dobar ritam, znači ne brete ostati ravnodušni. Vi morate ili zaplesat, morate zapljeskat, ne? I posebno kad su melodije lijepe i utječe na vas, vi ste veseli, vi ste pozitivni, ne? Vi ste vedri. Uvijek je glazba dobra kao priprema za ono kaj slijedi. Da se pripremiš, da se opustiš, da se zamisliš, da nekak se skockaš i onda kroz tu glazbu nekak se fokusiraš na ono kaj je bitno. I u glazbi postoje neke stvari koje je već neko prije 600 godina otkril i ako, dovoljno si spretan i dovoljno duboko ulaziš u istraživanje toga, možeš zaključiti da u stvari ima jako veliki prostor za kreativnost, čak i kad savladaš svu tehniku koja postoji. Generalno, mislim da svaki stil volim svirat, svaki stil volim slušati, jer glazba je neke predivno, zato jer glazba dolazi od onog koji je stvorio glazbu, to je Bog. Ja bi ovim puta htjelo ohrabriti sve Mame? Ja bi ohrabriti sve ljude koji se žele baviti glazbom ili se bave glazbom, da ne odustanete od te ideje. Glazba je stvarno nešto prekrasno u životu i nešto što upopunjava dosta segmenata, znači od kulture do nekakvog društvenog života, razne teme možeš pričati s ljudima i mislim da u trenucima kad je teško ne trebate izgubiti nadu i ne trebate biti obeshrabreni, stisnite zube, vježbate još malo više, isplatit će se. Ja želim svima reći da vas čujem, doviđenja.